Protiv ove odluke glasali su ministarka inostranih poslova Bisera Turković i ministar odbrane Sifet Podžić, dok je ministar bezbjednosti Fahrudin Radončić bio uzdržan. Turković je izjavila da je na današnjoj sjednici bila protiv odluke o povlačenju sredstava, jer, kako kaže, njen predlog nije napisan u istoj formi kao u pismu namire. Prema njenim riječima, sporno je par rečenica u predlogu ove odluke koje nisu identične kao one koje su navedene u pismu namire. Onog časa kada se usaglasi tih par rečenica, odnosno kada se one prenesu u odluku, nema nikakvih problema da ona bude usvojena. To se može uraditi u toku današnjeg dana, jer se je ranije dešavalo da u toku dana budu dvije sjednice savjeta ministara. Ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda kazao je da je neprihvatljiv i neosnovan zahtjev SDA. Znači, rekao sam šok, nevjerica, mogu reći možda neznanje ili loša namjera. Znači, sinoć iza 22 sata generalni tajnik je dobio viberom ponavljam, primjedbe gospođe Turković. Ja sam s njima upoznat jutros u 7 sati i one su bile neopravdane, neprihvatljive, i u 8 sati je počela telefonska sjednica koju je organizirao gospodin Tegeltija. Posle teških dogovora, pregovora, konsenzusa došli smo na tehničku stvar, je li to problem što je predlagatelj Vjekoslav Bevanda, ne znam, ali je ovo šokantno i, rekao sam vam, šok i nevjerica, drugi riječi ne. Načinom na koji su ministri iz reda bošnjačkog naroda glasali u savjetu ministara, samo su još jednom potvrdili da su oni konstantna i kontinuirana prepreka bilo kakvoj vrsti napretka i razvoja u Bosni i Hercegovini, izjavio je portparol SNSD-a Radovan Kovačević, komentarišući današnje neusvajanje odluke. Ovim potezom Bošnjaci su potvrdili da će bilo kakav dogovor sa njima, bez obzira na to da li u tom dogovoru učestvuju kao posrednici ili predstavnici Evropske unije ili ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini, u kojoj se oni inače zaklinju, uopšte ne garantuju da će oni na to na što su se obavezali da realizuju i da će omogućiti da stvari u Bosni i Hercegovini krenu naprijed i da idu u korist građana kako Republike Srpske, tako i Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović smatra da bi možda bilo dobro da se javnosti predoči kakav je sadržaj pisma namjere pripremanog pred zaključenja aranžmana sa MMF-om. Javnost mora da zna šta su u stvari aktuelne vlasti prethodno prihvatile kao svoju obavezu da bi ovaj veliki kredit bio odobren. Šarović je ocijenio da je neusvajanje aranžmana sa MMF-om nova potvrda nefunkcionisanja savjeta ministara, dok zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Nikola Špirić smatra da to najbolje ilustruje kako bi se pomagalo Republici Srpskoj i kantonima u federaciji kada bi se iz Sarajeva dijelila vlastita sredstva, jer nisu u stanju prihvatiti ni program pomoći međunarodnih institucija. Špirić je naglasio da je sve jasno i u pismu namjere i procedurama MMF-a po kojima se radi 25 godina i sve jasno ko je protiv kompromisa u Bosni i Hercegovini. Mnogo veća pošast od pandemije COVID-19 su preveliki apetiti, nerealna očekivanja i bolesna sujeta čiji smo svi taoci u Bosni i Hercegovini, zaključio je Špirić.